Radovi na izgradnji letnje pozornice u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu polako se privode kraju. Završeno je oko 80% planiranih radova, kaže zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Postavljaju se elektroinstalacije, a u narednom periodu bit će završena i izgradnja toaleta i postavljene bandere. Rok za završetak radova je 15. maj. Što se nas tiče, mi očekujemo 15. maja da preuzmemo objekat i da grad polako razmišlja o programu koji će se tu desiti. Možda je važno za vaše gledaoce reći da je ova bina malo specifična za ovaj prostor. Ovako kako izgleda, ispod nje ima određeni prostor za depo, kao i određeni prostor za izvođače koji će se tu pripremati da nastupaju, a sa leđa bine, sa druge strane, planiramo da izradimo određene murale. Prema Colićevim rečima, bina će služiti umetnicima i ustanovama i onima koji žele da se bave umetnošću, a posebno će značiti učenicima gimnazije koji imaju talenta za audio-vizuelnu umetnost. Vrednost radova je 15 miliona dinara. Ova sredstva lokalna samouprava izdvojila je iz gradskog budžeta. Međutim, na tih 15 miliona imamo skoro 10 miliona dinara koje očekujemo od Ministarstva kulture, sa zebnjom očekujemo, odnosno sa velikim optimizmom očekujemo odluku po njihovom konkursu, zato što celokupni ovaj objekat treba da se opremi i adekvatnom opremom. Želimo da imamo i audio i vizualnu produkciju na visokom nivou. I ono što je veoma važno reći, mi ćemo, ukoliko taj projekat prođe, dobiti prostor koji je i za teatar, i za koncerte, ali i bioskop na otvorenom. Izgradnjom bine, lokalna samouprava će imati velike uštede na godišnjem nivou, s obzirom da je do sada za iznajmljivanje binske opreme, rasvete i produkcije grad izdvajao i do pola miliona dinara, kaže Colić. Prostor će biti pod video nadzorom, a Colić prvi kulturni događaj na novoj bini najavljuje za sredinu juna.